Najradosniji hrišćanski praznik, dan rođenja Isusa Hrista, Božić, slave Srpska pravoslavna crkva, koja se drži starog julijanskog kalendara i njeni vernici. Od Isusovog rođenja i vreme je podeljeno na vekove, pre i posle Isusa Hrista, a monoteistička religija potisnula je mnogoboštvo. Božiću prethodi post, koji se završava pričešćem u crkvi 7. januara. Vernici su u velikom broju došli u sabornu crkvu Svete Trojice u Vranju, pozdravljajući se najradosnijim hrišćanskim pozdravom: Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Na liturgiji, koju je služio episkop vranjski gospodin Pahomije, pročitana je Božićna poslanica. Svojoj duhovnoj deci o Božiću 2016. godine, Irine i po milosti Božijoj, pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski, sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav: mir Božji, Hristos se rodi. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Evo nas i ove godine pred praznikom Božića, pred praznikom bezmerne ljubavi Božije, jer nam se danas u gradu Davidovu rodi Hristos Gospod, Emanuil, što će reći s nama Bog. Ovu veliku tajnu ovaplućenja Boga Logosa, skrivanu od postanja vekova, najpre su blagovestili anđeli Božiji svojom božićnom himnom mira i ljubavi. Potom im se pridružuju pastiri i mudraci sa istoka, sabirajući tako nebo i zemlju oko Bogomladenca Hrista, anđele i ljude i sve narode zemaljske u crkvu Boga živoga. Kako nam o događaju rođenja Hristovog, koje je po svetim ocima veće čudo i od samoga stvaranja sveta, svedoče sveti evanđelisti, očevici i sluge reči. Sveti apostol Matej u svome evanđelju piše svojim sunarodnicima judejima, želeći da im na osnovu starozavednih proroštava posvedoči da Isus Nazarećanin jeste Hristos ili Mesija, pomazanik Božiji, spasitelj sveta. Zbog toga on svoje evanđelje počinje rodoslovom Gospoda Isusa Hrista, naglašavajući time njegovu realnu ljudsku prirodu. On u svom rodoslovu pominje centralne ličnosti Starog Zaveta, posebno ističući Avrama i cara Davida, jer se za njih vezivalo najviše proroštava o dolasku Mesije, koja su ostvarena rođenjem Hristovim u Vitlejemu judejskom. Prvi deo Matejevog evanđelja nam dakle gromko kaže: Bog je postao realan čovek radi nas i radi našeg spasenja, a u drugom delu svoga rodoslova Matej govori da Mesija jeste Bogočovek,
da je njegovo rođenje nadprirodno od Duha Svetoga i Marije Djeve. Uzevši na sebe realnu ljudsku prirodu, Hristos postaje jedan od nas, ostajući pri tome ono što je od večnosti bio, Sin Božji i drugo lice Svete Trojice. Ovo bi, u najkraćem, bila blagovest evanđelista Mateja, blagovest o spasenju svih naroda verom u Isusa Hrista. Sveti apostol Luka nam u svom evanđelju, koje je uputio svom učeniku blagočestivom Teofilu, a zatim i svakoj bogoljubivoj duši, daje istorijski okvir rođenja Hristovog. On apologetskim svedočenjem razuverava sve skeptike i neverujuće koji su pokušavali Gospoda Hrista da proglase legendom i nepostojećom ličnošću i uverava ih da je Hristos realna istorijska ličnost i Mesija. Kao istoričar, Luka navodi da se rođenje Hristovo dogodilo u vreme rimskog cesara Augusta, koji je vladao od 27. godine pre Hrista do 14. godine po Hristu, a za vreme prvog opšteg popisa stanovništva tokom Kirinove uprave Sirijom, što su istorijske činjenice koje ne poriče ni egzaktna nauka. Dopunjujući Mateja, evanđelist Luka o rođenju Hristovom piše ne samo Judejima, nego i svim narodima na zemlji. Luka u svome rodoslovu naglašava da Hristos jeste spasitelj, novi Adam, glava i duhovni rodonačelnik novog Izraelja, blagoslovenog carstva Oca i Sina i Svetoga Duha, čime ukazuje na liturgijsku dimenziju ovog praznika. Da dodamo ukratko, kao krunu i pečat, svedočanstvo svetog evanđelista Jovana Bogoslova o rođenju Hristovom. Ovaj ljubljeni učenik i apostol Hristov dodaje Mateju i Luki svoje protoevanđelje. U njemu on blagovesti da je Hristos predvečni Sin Božji, Reč Božja, Logos, kroz koga je sve postalo i koji je kao svetlost došao u ovaj svet, da nam objavi novi i večni zavet Boga i čoveka, jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade kroz Isusa Hrista. Draga braćo i sestre, to što su evanđelisti posvedočili, apostoli i sveti oci utvrdili, to i mi vama svedočimo danas na Božić, jer je Hristos isti danas, juče i doveka. Zato vas i pastirske brige i ljubavi pozivamo da svi zajedno uzmemo učešće u božićnom praznovanju, da ostavimo svakodnevne brige, da prinesemo svoje darove Bogomladencu Hristu, duhovno zlato, tamjan i smirnu, a to znači našu veru, nadu i ljubav, i da se susretnemo sa Bogom i bližnjima. Sveti Jovan Zlatoust je Božić nazvao korenom svih hrišćanskih praznika, jer nam je u Božiću obećano na neki tajanstveni i blagodatni način unapred darovano i svetenje, i krštenje, i preobraženje, ali i krst i vaskrsenje Hristovo. Zato je naš narod govorio bez Boga ni preko praga i nema veće slave od Božića, jer je u Božiću predokušao tajnu Boga i sve narodnog spasenja u crkvi Hristovoj. Srpski narod je narod Božića, deo naroda Božijeg ili svega roda hrišćanskoga. On je i narod Svetoga Save, narod Svetog cara Lazara Kosovskog i svih ostalih mučenika i novomučenika, koji u zla vremena postradaše kao vitlejemska deca za istinu i pravdu Božiju. Njihove žrtve se sećamo i molimo ih da nas u nebeskom Vitlejemu pominju u svojim svetim molitvama, da bismo bili dostojni svojih svetih predaka, kako je govorio blaženo počivši patrijarh Pavle. Božić nam otkriva cilj i smisao našeg života na zemlji. Rečeno svetotačkim jezikom, Bog postaje čovek da bismo se mi ljudi obožili, da bismo postali bogovi po blagodati, ispunivši svoje biće punoćom božanske blagodati. To nije hrišćanski maksimalizam, niti antropološka utopija. To je realnost života u Hristu. To je duhovna realnost koja je dar Božića.
Ne dozvolimo zato da nas išta od ovoga sveta, sveta koji u zlu leži, odvoji od ljubavi Božije, otkrivene u Hristu Isusu, Gospodu našem. Punoća ove ljubavi je u rođenju Hristovom, zato Božić zaista jeste dan koji stvori Gospoda, se radujemo i veselimo u njemu. Božić nam ukazuje na svetinu ljudskog života. Ovaj praznik nas poziva na oboženje, a ne na uništenje, na služenje životu, ne samo biološkom, već i večnom, a ne na robovanje smrti. Sveti starac Silvan Atonski se trudio da u životu ne pogazi ni crva, ni mrava, ni cvet, ni najmanji stručak trave. Sve mu je od Boga darovan život, a posebno ljudskom biću koje je u Hristu ikona Boga živoga. Božić nam osnažuje i vraća biblijski blagoslov: rađajte se i množite i napunite zemlju. Daj Bože da ovaj blagoslov postane mera života srpskog naroda i svih naroda na zemlji, jer bi na taj način pakao bratoubistva i čedomorstva bio zamenjen rajskim mirom i punoćom života. Neka od ovoga Božića oživi Srbija i neka naše porodice ispuni radost i dečija igra. Sveto evanđelje nas upravo i podsjeća na to da ako se ne obratimo i ne postanemo bezazleni kao deca, nećemo ući u Carstvo nebesko. Zato je Božić praznik i naše dece, praznik mladosti i večne budućnosti. U ove blagoslovene Božićne dane molimo se Gospodu Caru mira da ugasi neprijateljstva među narodima, da spase ljude svoje širom sveta i da bude milostiv svima nama. Neka ovaj Božić prizove u zajednicu sve one koji su se na bilo koji način odvojili od crkve Boga živoga. Neka nestanu jeresi i raskoli, da bi svi ljudi sa strahom Božijim, verom i ljubavlju pristupili jedinstvu i životu jedne svete, saborne i apostolske crkve. Za to jedinstvo se i sam Gospod moli u svojoj prvosvešteničkoj molitvi rečima: da svi jedno budu. Pozdravljamo Božićnim pozdravom svu našu duhovnu decu u otadžbini rasejanju i pozivamo ih da žive u međusobnoj bratskoj ljubavi, u ljubavi Božića. Posebno se molimo za raspeto Kosovo i Metohiju, našu duhovnu i nacionalnu kolevku, koju je veliki Njegoš nazvao grdnim sudilištem. Dok je Srba, bit će i Kosova. Kosovo je duša Srbinova. Zato će Kosovo i Metohija biti i ostati naša zemlja, jer su tu naša Golgota i naš Jerusalim. Neka bi Bog, jedini čovjekoljubac, podario mir i blagoslov svemu narodu svom i po rečima svetog Silvana Atonskog darovao ga: svi narodi na zemlji poznaju Duhom Svetim u čudesnoj svetlosti Božića. Mir Božji, Hristo se rodi. Blagoslovena nova 2017. godina. Nakon pročitane poslanice, vernicima se obratio episkop Vranjski, gospodin Pahomije. Znamo kako se pokazuje ljubav kad nekoga volimo, onda mi sve činimo da ga zadovoljimo. Tako i Gospod naš Isus Hristos, koji je dao celoga sebe za naše spasenje, on i očekuje svakoga od nas da sebe darujemo njemu, da ništa ispred njega nemamo. On ne kaže da ne volimo bližnje svoje, odnosno i srodnike, i roditelje, i decu, i sve ostalo, ali očekuje da ta ljubav prema bližnjima bude kroz njega, jer samo ona, onda ta ljubav je spasavajuća i za onoga koji voli i onaj koji se voli, jer mi voleći kroz Hrista bližnje svoje, volimo tu ikonu koju on udahnuo u svakoga čoveka. Zato treba tu ikonu da čuvamo ko zenicu oka svoga, a opet kad je isprljamo, treba da je čistimo, kao što peremo svoju odeću, umivamo se, tako treba i dušu, draga braće i sestre, da hranimo, a također da je čistimo. I on je ostavio i sredstva kojim ćemo se koristiti, kojima ćemo čistiti svoju dušu, a to je sveta tajna pokajanja, odnosno ispovesti. Zato i ovaj post koji smo postili, trudili se da suzdržavamo od mrsne jake hrane
i tako telesno da se pripremimo za veliki praznik, treba i za dušu svoju tako da se trudimo, da je čistimo, da je peremo, da kroz sve tu tajnu ispovesti, odnosno pokajanja, da se pripremimo za veliki praznik, da bi ovaj praznik prunisali tim, tom velikom tajnom, sinjujući sa Hristom kroz svetu tajnu pričešća. Zato svi koji smo se s Božijom pomoći i svojim trudovima trudili ovaj post, ovu četrdesetnicu se postili, treba kažem da se na dostojan način pristupimo svetome pričešću kroz svetu tajnu ispovesti pokajanja i da također imamo u vidu tu posebnu tu blagu vest koju je doneo Gospod naš Isus Hristos rodu ljudskome, ono koji su blagovestili anđeli kada su doneli tu vest o njegovom rođenju, slava Bogu na visini, a na zemlji mir među ljudima, dobra volja. Zato je bilo mnogo važno u našem narodu, dok su živjeli hrišćanski život, dok su porodice bile crkve u malom, onda je to bilo mir Božanja. Da su se svi prvo mirili na Božić, da Božić niko nije mogao da slavi ako se nije izmirio. Tako treba da obnovimo tu staru praksu, odnosno hrišćanski način života, da bi dočekali Hrista i da bi njega prihvatili, s njim se izmirili, mora prvo da se izmirimo sa bližnjima svojim. Zato čestitajući ovaj veliki praznik, da se trudimo, kao što smo se trudili u svetu četrdesetnicu, posvećujući bogosluženja, posteći, moleći se, ispovedajući se, da to nastavimo i sada posle ovog velikog praznika, tako da se opet odmah počnemo pripremati za onaj praznik nad praznicima, za Pasku Gospodnju. Zato neka bude svemilosti Gospod sa svima vama, da vas čuva i da vas vodi i da sve to pričešće bude na spasenje i da ovaj praznik Hristovog rođenstva bude nama na spasenje i da on se useli u naše duše i srca kao što sadio onu pećinu Vitlejemsku, a sigurno će biti ako budemo pripremni onako kao što to očekuje, kao što to crkva zapoveda i da ostane u sve dane života našega, kao što je on obećao, mir Boži Hristos se rodi. Sad ćete polako da pristupite svetom pričešću onako kao po završetku liturgije, vernici, među kojima je bilo najviše dece, lomili su božićnu česnicu. Grad Vranje je podario zlatnik, a srećne ruke bila je Vasilija Kostić. Evo sa nama i dobitnice ovogodišnjeg dukata u česnici Vasilije Kostić. Da li si srećna? Da.
Koliko godina imaš? Tri po da. Tri po da. Proslavi Božića prethodila su bdenje i nalaganje badnjaka u svim pravoslavnim hramovima. Na badnje veče i u hramu Svete Trojice u Vranju održano je bdenje u prisustvu velikog broja vernika, sveštenstva i rukovodstva grada. Uz molitve i liturgiju, vernici su bdeli u očekivanju rođenja Isusa Hrista. Na svetkovini, nažalost, nije prisustvovao episkop vranjski gospodin Pahomije, koji je na povratku iz Beograda ostao zadržan na autoputu kod Niša zbog zastoja u saobraćaju izazvanog lančanim sudarima. Isus Hristos, koga očekujemo sutra, bude na pomoć svima vama. Veliki broj vernika okupio se u porti hrama Svete Trojice, gde se iščekivalo nalaganje badnjaka. Nakon litija, vernici su pripremili nalaganje badnjaka, a sveštenstvo je položilo badnjak. Milioni iskra raspoštalo se iz zapaljenog badnjaka na radost okupljenih vernika. Oni su simbol mira, blagostanja i vere. Mnogi građani trudili su se da otkinu šumu sa badnjaka i odnesu je svojoj kući po starom običaju. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, uputio je čestitke građanima. U ime rukovodstva grada i svoje lično ime, svim pravoslavnim vernicima i njihovim porodicima želim da čestitam badnje veče, kao i sutrašnji praznik Božić. Sve najlepše, mir, blagostanje i radost u njihove domovine da uđe ovaj godin. Thank you.
života što više da vas. Ja ti u crku da se. Nakon nalaganja badnjaka, mnogi vernici su pošli svojim kućama kako bi u porodičnom okruženju proslavili badnje več u iščekivanju jednog od najvećih pravoslavnih praznika, Božića. Thank you.